Koji su najprodavaniji pametni telefoni u 2021. godini? To ćete saznati upravo sada. Ako pratite top ljestvice najprodavanijih pametnih telefona, tada se najčešće radi o ljestvicama brendova. Dakle, koji brend najviše prodaje uređaja? Da li je to Samsung, da li je to Apple, da li je to Xiaomi? Otprilike tako nekako izgleda i ljestvica. Dakle, to su najčešće ljestvice najprodavanijih proizvođača pametnih telefona. No, malo teže i rijeđe se pronađe ljestvica na kojoj se nalaze upravo modeli, dakle najprodavaniji modeli pametnih telefona. Ova ljestvica koju ćete vidjeti u nastavku vrlo je zanimljiva, dakle radi se o najprodavanijim pametnim telefonima, smartfonima ili mobitelima, kako ih god zove. Dakle, najprodavaniji u 2021. godini. Zanimljiva stvar je, na toj ljestvici se nalazi 7 Apple-ovih pametnih telefona, 2 Xiaomi-a i 1 Samsung. Zanima li vas koji su to uređaji? Dakle, ovako izgleda globalna ljestvica top 10 najprodavanijih pametnih telefona u 2021. godini. Ona je pred vama i evo što tu vidimo. Na 10. mjestu Xiaomi Redmi 9, na 9. mjestu Apple iPhone 13 Pro Max, na 8. mjestu Apple iPhone SE 2020, na 7. još jedan Xiaomi Redmi 9a, dakle smartphone iz iste serije, 6. mjesto Samsung Galaxy A12 i prvih 5 su svi Apple-ovi, iPhone 11, iPhone 12 Pro, iPhone 13, iPhone 12 Pro Max i najprodavaniji pametni telefon u prošloj 2021. godini je iPhone 12. Ono što je zanimljivo, ovdje sa strane vidite i postotak koliko zauzimaju globalnog tržišta. Kada bismo zbrojili sve ove brojke, postotak se odnosi, dakle, na globalnu ukupnu brojku i zauzimaju otprilike nešto malo više od 20% ukupne, dakle, te prodaje, što je vrlo zanimljivo. Dakle, svaki peti smartfon iz ove ljestvice, a godišnje se pojavi pa sigurno jedno 500-600 modela, ako ne i više, a ovih 10 zauzima 1/5 i više, možda čak i 1/4. Zanimljivi podaci. Evo ga, vidjeli ste, lista možda neobična na neki način, no meni se čini i ne. Ima logike. Zašto 7 uređaja od Apple? Jednostavno zato što oni godišnje proizvode 4, možda 5 pametnih telefona, tako da imaju mali broj i vrlo velika vjerojatnost da taj mali broj uređaja će se naći na toj ljestvici, jer praktički nemate što drugo odabrati. Ako govorimo o kompanijama kao što su Samsung, Xiaomi, Realme, Oppo, Vivo ili neke druge, oni proizvedu godišnje 50 do 60 pametnih telefona i onda se taj broj najprodavanijih uređaja razvodni na te sve smartfone i naravno dosta je teško doći do onog najprodavanijeg. No međutim, tu i tamo, kao što ste vidjeli, najbolje je plasiran Samsungov jeftini model i Xiaomijevi jeftini modeli, što je dosta zanimljivo, dok su s druge strane Apple-ovi iPhone-i, poznato je da su skupi. Tako da je zanimljiva ta dosta ljestvica na koji način ljudi razmišljaju. Radi se o ljestvicu koju je objavio Counterpoint i prilično je tema ovako za razmišljanje. No, u svom slučaju, evo, vidjet ćemo kakva će biti ljestvica ove godine, odnosno iduće godine, za ovu godinu, da li će se tu nešto promijeniti. Ali, kao što sam već rekao, ima logike. Mali broj smartfona, vrlo vjerojatna, velika vjerojatnost da se pojave na toj ljestvici, ili veliki broj uređaja gdje se rasprši i prodaja na svim tim uređajima, tako da jednostavno ne mogu postići veliku brojku kako bi se pojavili na tim ljestvicama. Eto, to je bila vaša dnevna doza tehnologije, nadam se da vam je ova informacija bila korisna. Lajkajte ovaj video, komentirajte, pitajte ako vas još nešto zanima i naravno pretplatite se na naš YouTube kanal, podržite naš rad, a mi se uskoro vidimo u novom video recenziji, nekom drugom savjetu ili nešto slično. Lijep pozdrav svima!